Novak Đukić, koji je osuđen zbog zločina počinjenog na Tuzlanskoj kapiji, već bi u ponedjeljak mogao biti slobodan čovjek. Naime, Ustavni sud Bosne i Hercegovine usvojio je apelaciju Đukića i ukinuo presudu Suda Bosne i Hercegovine kojom je Novak Đukić zbog zločina protiv čovječnosti osuđen na 25 godina zatvora. Ova vijest kapije koja je prelila čašu roditelja, rodbine i prijatelja ubijenih na kapiji. Bez komentara sam, znači, ni ko sudi, ni u kojoj državi živimo. Mi samo znamo, ja znam, a siguran sam i ostali roditelji, da je na nama da svoju bol nosimo sa sobom i da izgleda nemamo se više kome obratiti, niti bilo šta pokušavati da dovedemo da se ljudi kazne koji su to napravili. Đukić je u junu 2009. godine prvostepeno osuđen za ratni zločin protiv civilnog stanovništva, jer je 25. maja 1995. godine u svojstvu komandanta taktičke grupe Ozren vojske bosanskih Srba naredio jedinicama smještenim u selu Panjik na Ozrenu da artiljerijskim projektilom granatiraju Tuzlu, lokalitet Kapija. Tom prilikom poginula je 71 osoba, a ranjeno je više od 150. Vijeće apelacionog odjeljenja Suda Bosne i Hercegovine je 2010. godine donijelo drugostepenu presudu kojom se kao neosnovane odbijaju žalbe tužilaštva Bosne i Hercegovine i odbrane i prvostepena presuda od 12. juna 2009. godine potvrđena je u cijelosti. Đukić je u apelaciji naveo da je povrijeđeno pravo na pravično suđenje jer je retroaktivno primijenjen krivični zakon Bosne i Hercegovine umjesto zakona Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Vijest o poništavanju presude oštro je osudio i tuzlanski načelnik. Ovo je nepravda koju zdrav razum nikako ne može prihvatiti. Da nedužne žrtve budu pod zemljom, a da dokazani njihov ubica i ratni zločinac dođe u situaciju da izađe na slobodu. Očigledno postoje manjkavosti u pravnom sistemu, ali i u načinu rada u tom pravnom sistemu i smatram da su državni organi dužni smisliti način kako da zločinac ne pobjegne. Đukićeva odbrana navodno je pripremila prijedlog za obnovu postupka i pokušat će dokazati to da se na Tuzlanskoj kapiji dogodila klasična teroristička diverzantska akcija koju su izveli pripadnici 10. diverzantskog odreda Vojske Republike Srpske, postavivši kod kapije 3 eksplozivne naprave.